Poštovani gledaoci, dobroveče. Počinje žurnal. Ovo su vijesti koje su obilježile 25. dan januara. Premijer Zdravko Krivokapić poručio da svi koji rade protiv vlade treba da podnesu ostavke. Vicepremijer Dritan Abazović kaže da će svako ko nezakonito dira ustavni poredak dobiti adekvatan odgovor. Sjednica Vijeća za nacionalnu bezbjednost bez Abazovića, pojedinih ministara i šefa Skupštinskog odbora za bezbjednost Milana Kneževića. Zašto je Predrag Lečić, jedan od osnivača pokreta Otpor, angažovan u vladi Crne Gore? Košarkaši budućnosti Voli gostuju Valensiji. U srijedu pretežno sunčano. Premijer Zdravko Krivokapić poručio je da svi koji rade protiv vlade treba da podnesu ostavke. Krivokapić je, odgovarajući na pitanja novinara, izjavio i da ministar vanjskih poslova Đorđe Radulović od septembra radi za manjinsku vladu. Za nepotpisivanje temeljnog ugovora Krivokapić optužuje pojedine episkope Srpske pravoslavne crkve. Temeljni ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom nije potpisan, između ostalog, i zbog nekih episkopa. To je izjavio premijer Zdravko Krivokapić odgovarajući na naše pitanje o tome zašto temeljni ugovor do sada nije potpisan, a nakon učešća na konferenciji Značaj slobode medija za poglavlje 27 i proces evropskih integracija. Temeljni ugovor nije potpisan ne zbog Zdravka Krivokapića, nego zbog igara u kojoj su saučesnici. I političari Crne Gore, i političari Srbije, i politički analitičari koji su naručeni, i istoričari koji žele da prikažu Crnu Goru kao srpski svijet, a boga mi i zbog nekih episkopa koji ne dozvoljavaju da se taj ugovor potpiše. On je dodao da su svi episkopi koji pripadaju crnogorskom podneblju imali uvid u temeljni ugovor i usaglasili se sa njim. Odgovarajući na pitanje novinara o smjenama u vladi Crne Gore, Krivokapić je kazao da oni koji ruše vladu iznutra treba da postupe časno i podnesu ostavku. Pa ja nijesam pokrenuo pitanje razrešenja ni jednog ministra, iako vi sada vrlo jasno vidite ko je za koga radio. Ministar vanjskih poslova je od septembra mjeseca intenzivno radio za manjinsku vladu. To je jasno kao dan. To svjedoče brojna putovanja. To svjedoče brojni kontakti. Na naše pitanje da li osuđuje govor ministarke Vesne Bratić, premijer je kazao da ne vidi zašto izjava ministarke Bratić izazvala revolt. Što se tiče izjave, svaka izjava je odnos pojedinca prema onom iskazanoj riječi. Zašto je baš toliko jedna izjava izazvala revolt? Možda i ti drugi da se pitaju zašto su oni povrijeđeni. On je rekao da je Predrag Lečić osnivač pokreta Otpor, koji je navodno pokrenuo kontroverzni sajt izdaja.me u vladi zaposlen, jer se pokazao dobrim za rješavanje kriznih situacija. Premijer je poručio da je manjinska vlada igra u kojoj će mnogi da se preigraju, te da će šverca kokaina biti ako bude manjinske vlade. Ako ste demokrata, jedini način vratite mandat onima koji su vam ga dali. A to znači vanredni parlamentarni izbori. Sve drugo je, vjerujte, prevara. Zdravko Krivokapić i vicepremijer našli su se na istom mjestu kada se desio nezabilježen incident. Naime, kada je Dritan Abazović počeo da govori, Krivokapić je ustao i napustio događaj, organizujući zatim ad hoc konferenciju za novinare. Političke prilike u zemlji komentarisao je i potpredsjednik vlade Dritan Abazović. Poručuje da će svako ko nezakonito dira ustavni poredak zemlje dobiti adekvatan odgovor. Abazović kaže i da ne bježi od vanrednih izbora i da o tome razgovara sa svima, osim sa demokratama.
Smjene ministara sa određenih pozicija u vladi koje su nastupile prethodnih dana odraz su nemoći, smatra vicepremijer Dritan Abazović, dodajući da mu ne smeta da bude smijenjen. Komentarišući optužbe premijera da Abazović izvodi državni udar, potpredsjednik vlade odgovara da je jedini ko to radi sam Krivokapić. Ako neko nezakonitim radnjama hoće da takne ustavni poredak, pogotovo sektor bezbjednosti, da bi izazivao neku gužvu u Crnoj Gori, neke nemire, izlive nacionalizma ili bilo čega, imaće adekvatan odgovor istog sekunda. A ovo sve ostalo, da li će neko biti smijenjen do četvrtog, je potpuno, vjerujte, nebitno. Kako je poručio, politička situacija biće jasnija 4. februara, kada će, kako kaže, sve biti završeno. Demantovao je da će partija na čijem je čelu bojkotovati sjednicu na kojoj će se glasati o skraćenju mandata Skupštini. Abazović ističe da je ideja o manjinskoj vladi jedno od mogućih rešenja za izlazak iz krize, ali da ne bježi ni od izbora. I mi pravimo atomizaciju društva na osnovu ničega. Pa naše ustavno pravo da nešto predložimo. A njihovo ustavno pravo da oni za nešto podrže ili odbiju. Ako opozicija podrži da se ode na vanredne parlamentarne izbore sa dijelom naravno vlasti, ako to podrži, to dobije 41. Idemo na izbore. Ja ne vidim nikakav problem. Moramo da vidimo ili će imati novu vladu, ili ako neće imati novu vladu, imaće izbore. I uglavnom moramo malo da ubrzamo stvari. Abazović kaže da je o manjinskoj vladi razgovarao sa gotovo svim partijama, izuzev sa demokratama, te da su večeras počeli i razgovori sa demokratskim frontom. Abazović je, odgovarajući na pitanja novinara, demantovao medijske navode da je premijera Krivokapića optuživao za šverc cigareta, ističući istovremeno kako je siguran da se na tom polju mnogo postiglo, te da je sveden na minimum. Potpredsjednik vlade Dritan Abazović, ministri vanjskih i unutrašnjih poslova Đorđe Radulović i Sergej Sekulović i šef Skupštinskog odbora za bezbjednost Milan Knežević nisu došli na sjednicu Vijeća za nacionalnu bezbjednost koju je sazvao premijer. Tema sjednice bila je aktualna bezbjednosna situacija u državi, a na dnevnom redu je izvještaj o rezultatima postupanja sektora bezbjednosti tokom ustoličenja mitropolita Joanikija na Cetinju. Naredna sjednica zakazana je za srijedu. Predsjednik Skupštinskog odbora za bezbjednost i odbranu i član Vijeća za nacionalnu bezbjednost Milan Knežević objasnio je ranije da nije došao na sjednicu Vijeća jer je aktualna vlada mrtva. Knežević poručuje da ne želi da daje legitimitet ni Krivokapiću ni Abazoviću u, kako kaže, njihovoj borbi za fotelje i prevlast u bezbjednostnom sektoru. Vlada Zdravka Krivokapića je mrtva. I to je svakom jasno. I sad neko pokušava da kroz sjednicu Vijeća za nacionalnu sigurnost ovakvoj vladi da zombi status, ne bi li pokušali da u borbi za preuzimanje bezbjednostnog sektora neke strukture u vladi zauzmu početnu poziciju, a odnosi se na šverc narkotika i šverc cigareta. Poslanik DPS-a Nikola Rakočević saopštio je da je ta partija spremna da sarađuje i sa najudaljenijima kako bi pala aktuelna vlada. Rakočević je za gradsku televiziju izjavio kako u DPS-u tek treba da razgovaraju o predloženom modelu manjinske vlade. Na izjavu Rakočevića reagovao je kabinet predsjednika vlade. Poručuju da je njegova izjava ogolila ideju manjinske vlade kao prečice za postepeni povratak DPS-a na vlast. Dodaju kako ne postoji dilema da se sinhronizovano djelovanje DPS-a i URE već izvjesno vrijeme događa iza leđa građana. Nakon višednevnih nagađanja da u Crnoj Gori boravi Predrag Lečić, jedan od osnivača pokreta Otpor, Digitalni forenzički centar, saopštio je da je Lečić angažovan u kabinetu premijera Zdravka Krivokapića. Prema njihovim saznanjima radi na organizaciji aktuelnih protesta protiv manjinske vlade. Premijerovi saradnici to demantuju, ali nisu objasnili šta Lečić radi u kabinetu Zdravka Krivokapića. Više u priči Nikole Đurovića. Angažovanje Predraga Lečića u kabinetu premijera Zdravka Krivokapića, čovjeka koji se vezuje za pokret Otpor, koji se kasnije utopio u Demokratsku stranku u Srbiji, izazvao je reakcije javnosti. Potpredsjednik vlade Dritan Abazović
kaže da će se ispitati uloga Lečića u organizaciji aktuelnih protesta i rata na društvenim mrežama. Cijelo vrijeme mislim da premijera savjetuju ljudi potpuno pogrešno. I svi njegovi potezi u zadnje vrijeme u 3 dana su potpuna suprotnost onoga što je želio da postigne. Ako je gospodin Lečić došao u funkciji da izaziva nerede u Crnoj Gori i da raspiruje vjersku i nacionalnu mržnju u Crnoj Gori, ja mislim da treba reagovati odmah. O Predragu Lečiću se nakon 5. oktobra 2000. ne zna puno, osim da je za vrijeme demonstracija bio zadužen za distribuciju propagandnog materijala, a istovremeno je bio i član Srpskog pokreta obnove. Prema dostupnim informacijama, nakon pada Slobodana Miloševića počeo je da se bavi privatnim biznisom, preradom drveta. Digitalni forenzički centar obratio se saopštenjem u kojem kažu da je Lečićevo pojavljivanje u ovom trenutku problematično, pogotovo iz razloga što se sumnja da stoji iza portala izdaja.me. Na sajtu su objavljene fotografije poslanika iz Crno na bijelo i SMP-a i potpredsjednika vlade Dritana Abazovića uz neprimjerene natpise. Prodato, izdaja, spasi obraz. Također na sajtu stoji poziv na proteste koji će se prema najavama održavati svakog četvrtka i nedjelje u 19 časova. Jedini akteri koji su pošteđeni napada su članovi Prave Crne Gore i Demokratske Crne Gore. Treba istaći i dolazak osnivača pokreta Otpor Predraga Lečića u kabinet premijera u ovom delikatnom društveno-političkom momentu, sve u cilju pospješivanja aktuelnih protestnih aktivnosti. Digitalni forenzički centar je kazao da će nastaviti s ispitivanjem njegove trenutne uloge i saznanja dostaviti do kraja nedjelje. Podsjetimo, Lečić je jedan od osnivača organizacije Otpori Srbije, po čijem obrascu su djelovale mnoge prozapadne organizacije u Gruziji, Ukrajini, Albaniji, oblasti obrane u Rusiji, Libanu, Hrvatskoj. New York Times je svojevremeno pisao da su sve ove organizacije funkcionisale zahvaljujući prilivu novca iz Sjedinjenih Američkih Država. Čućemo i ostale vijesti. 41-godišnji Podgoričanin stradao je jutros od strujnog udara u zgradi na bulevaru Džordža Vašingtona. Iz uprave policije je saopšteno da je hitna služba obavijestila Centar bezbjednosti Podgorica da su u zgradi zatekli beživotno tijelo. Član Nacionalnog savjeta za borbu protiv korupcije na visokom nivou Milan Popović, rukovoditeljka stručnog tima savjeta Vanja Ćalović-Marković i članica tima Milena Popović-Samardžić podnijeli su ostavke u tom tijelu. Oni su napustili Nacionalni savjet nakon što je premijer Zdravko Krivokapić preuzeo rukovođenje tim tijelom, koje je do ponedjeljka vodio potpredsjednik vlade Dritan Abazović. Mitropolija Crnogorsko-Primorska saopštila je da nije dala podršku formiranju manjinske vlade. U saopštenju navode da ne žele da učestvuju u međustranačkim kalkulacijama i političkim nagodbama. Za Mitropoliju je poručuju dragocjena i važna izborna pobjeda nad bivšim režimom od 30. avgusta 2020. godine, koju su partije sadašnje parlamentarne većine izvolijevale na litijama. Generalni sekretar SDP-a Ivan Vujović kaže da protesti dobijaju drugu konotaciju kada se žele pretvoriti u poziv na anarhiju i podrivanje ustavnog poretka uz, kako kaže, plasiranje fašističkih poruka i kreiranje ambijenta progona ljudi. Kako ističe Vujović, politički predstavnici i funkcioneri koji podržavaju i učestvuju na protestima imaju najveću odgovornost za sadržaj iskazane poruke na tim okupljanjima. Predsjednik SMP-a Vladimir Joković kazao je da je cilj te partije da Srbi budu integrisani u sve pore života u Crnoj Gori, te da svaka buduća vlast treba da se siječe kriminalne klanove, koji su, kako je naveo, najveći problem. Joković dodaje da je raniji režim Srbe u Crnoj Gori držao dovoljno snažnim, da mogu biti predstavljeni kao prijetnja za manjine zbog dešavanja u regionu, ali i dovoljno slabim da nikada ne mogu izgubiti vlast. Odbor direktora Elektroprivrede donio je odluku da zaposlenima već od ovog mjeseca poveća plate za 12,44%. Kako je navedeno u objašnjenju odbora direktora poslatom radnicima, plate neće biti povećane jedino predsjedniku odbora Milutinu Đukanoviću i izvršnom direktoru Nikoli Rovčaninu. Ostanite uz Prvu, ovim temama bavimo se u nastavku. Zašto mladi odlaze iz Crne Gore? NATO pojačava vojne snage na istoku Europe uslijed tenzije oko Ukrajine. Rusija počela vojne vježbe na granici.
Nadal sedmi put u polufinalu Australijan Opena. Udruženje boraca ratova od 1990. godine priredilo je spomen knjigu Zadnja linija odbrane. Dijelo sadrži pregled ratno-političkih dešavanja u tom periodu i biografije 320 poginulih vojnika JNA i Vojske Jugoslavije iz Crne Gore. Na knjizi je rađeno punih 30 godina. 30 godina radilo se na ovoj jedinstvenoj knjizi, kaže za Prvu televiziju naš sagovornik Radan Nikolić, predsjednik Udruženja boraca Crne Gore. Nikolić ističe da mu je drago što su knjigu primili oni koji su najvažniji, a to su porodice poginulih boraca. Dodaje da nisu dozvolili da se zaborave i da im se uz to pripiše navodna ratna krivica. Ta epizoda bombardovanja Dubrovnika je prikazana potpuno netačno, jer je 1. oktobra 1991. godine izvršena napad sinkronizovani na području Hercegovine i Dubrovnika na jedinice JNA, pri čemu je toga dana ubijeno 24 vojnika JNA, preko 70 je ranjeno na području Čepikuća, Osojnika, Ivanice i Graba. Da napomenem da je pola poginulih poginulo na teritoriji opštine Trebinje. Poslije toga to je bio uvod. Dakle, to su bile klasične zasjede, ničim izazvane. Ova knjiga, po riječima Radana Nikolića, ima za cilj i da se neke ustaljene zablude razbiju. I još nešto što je izuzetno važno u toj knjizi je što je ponovo, kako da kažem, stavljena u prvi plan takozvani sporazum o gonjenju počinilaca krivičnih dijela ratnog zločina između Crnogorskog vrhovnog državnog tužilaštva i Hrvatskog tužilaštva, koji je jednostran i kojim se gone samo crnogorski državljani koji su počinili ratne zločine na teritoriji Hrvatske i na teritoriji Crne Gore, a druga strana nije pravila ovo pod navodnicima ratne zločine, a samo u Lori su poginula uz najstrašnija mučenja likvidirana 22 vojnika iz Crne Gore, iz Nikšićke, Šavničke i Barske grupe. Nikolić napominje da se država nije adekvatno odužila onima koji su život položili za nju, a jedino je Vojska Jugoslavije napravila dva spomenika u kasarnama Masline i Danilovgrad. Oko 12.000 mladih od 15 do 29 godina nalazi se na evidenciji Zavoda za zapošljavanje. To je 21% od ukupnog broja nezaposlenih u Crnoj Gori. U udruženju Mladi Info kažu da mnogi perspektivu ne vide u našoj zemlji, već posao traže u inostranstvu. U opštinama na sjeveru polovinu nezaposlenih čine mladi. Zato odlaze od kuće i posao traže u drugim zemljama. U udruženju Mladi Info kažu da država nije uradila mnogo da ih zadrži. To što veliki broj mladih odlazi, sve veći, svaki dan je taj broj sve veći, pokazuje da država ne radi dovoljno. I iako radi, radi vrlo malo. Naša organizacija šalje mlade na razne obuke, seminare, postiče ih da idu na jednogodišnje razmjene i slično, ali sa ciljem da se oni vrate i da stečeno iskustvo, stečeno znanje primijene u svojoj državi. Kao glavni razlog sve većeg odliva mladih, Ujkić navodi to što nakon školovanja teško dolaze do posla. Problem je što i tokom školovanja dodaje stiču teorijsko, ali ne i praktično znanje. Imamo kao država ogroman problem sa odlivom mozgova koji će se čak i više povećati kada uđemo u Evropsku uniju, zato što će mladima će biti lakše da odu, da nađu posao negdje drugde i bojimo se da će broj mladih koji odlaze biti sve veći. Sve više mladih sa sjevera seli se u centralni dio zemlje, najčešće zbog posla i studiranja, što dovodi do toga da se broj mladih koji žive i rade na sjeveru iz godine u godinu smanjuje. Mi, na primjer, imamo volontere sa svih krajeva Crne Gore, kao i centralne regije, tako i sa sjevera. I primijetili smo da kad god dođe vrijeme za fakultet, mladi naravno moraju da pređu u glavni grad jer je tu većina fakulteta.
U ovom udruženju kažu da će mladi, ako se njihov položaj u društvu popravi, rado ostati u Crnoj Gori. Problem odliva mladih imaju i zemlje u regionu. NATO je saopštio da svoje trupe stavlja u pripravnost te da će brodovima, bombarderima pojačati snage na istoku Evrope. Očekuje se da će u narednim danima biti raspoređeno oko 5000 vojnika. Danska, Španija, Francuska i Holandija razmatraju slanje trupa, aviona ili brodova na istok Evrope. Rusija je umeđu vremenu počela vojne vježbe u blizini Ukrajine. Optužuju Sjedinjene Američke Države za podizanje tenzija. Čućemo i ostale informacije sa međunarodne scene. Parlament Italije nije u prvom krugu izabrao predsjednika države, pošto nijedan kandidat na tajnom glasanju nije dobio dovoljan broj glasova. Rezultati novog glasanja biće poznati do kraja dana. Oko 1000 članova dva doma parlamenta, doma poslanika i senata i predstavnici regije i autonomnih pokrajina, počeli su, podsjetimo, juče da odlučuju ko će naslijediti Serđa Martelu. Pobjedniku tajnog glasanja potrebna je dvotrećinska većina u bilo kojem od tri kruga izbora. Glasanje se ponavlja sve dok jedan od kandidata ne dobije dovoljno glasova. Američki predsjednik Joe Biden snimljen je dok psuje novinara na konferenciji za novinare u Bijeloj kući. Naime, ružne riječi je šef Sjedinjenih Američkih Država uputio zaposlenom u Fox Newsu nakon što mu je postavio pitanje o uticaju rasta inflacije na ovogodišnje izbore za kongres. Biden je novinara opsovao nakon što je odgovorio na pitanje, zaboravivši da mu je uključen mikrofon. Biden je, podsjetimo, polažući zakletvu za predsjednika prošle godine, obećao da će, kako je tada poručio, zauzeti čvrst stav prema svakom i najmanjem znaku nepristojnosti među članovima svoje administracije. Ovako danas izgleda Istanbul. Za turistički centar Turske ovo nisu toliko česte scene. Grad je zavejan snijegom uslijed snježne oluje koja ga je zahvatila prethodnih dana. Napadalo je gotovo metar snježnog pokrivača. Hiljade ljudi zaglavljene su u kućama, dok su neke od glavnih saobraćajnica poput autoputeva tokom većeg dijela dana bile neprohodne. Olujno vrijeme u Istanbulu, gradu sa oko 16 miliona stanovnika, nastavit će se i narednih dana.